U 2019. godini je Federalni zavod penzijsko-invalidskog osiguranja ostvario višak prihoda nad rashodima u iznosu od 86.644.559 maraka, čime je namiren nekoliko godina unazad kumulirani deficit, tako da je kumulativni višak prihoda nad rashodima 31. decembra 2019. iznosio 55.864.148 konvertibilnih maraka. Ovo je navedeno u izvještaju o prošlogodišnjem radu Federalnog zavoda za penzijsko-invalidsko osiguranje, obzirom da je Federalni zavod 1. januara 2020. u skladu sa novim zakonom o PIO prešao na finansijsko poslovanje preko budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, početkom 2020. je prebacio na račun budžeta Federacije kumulirani suficit u iznosu od 42.117.657 konvertibilnih maraka. Da je odluka o prelasku na Trezor dobra, potvrdili su i iz Saveza penzionera Tuzlanskog kantona. Mi smatramo da je to dobro za penzionere, da je dobro za sigurnu isplatu i da je dobro što je povezano, da je vlada federacije, odnosno federacija, garant isplate penzija. Druga stvar, mislimo da je veća disciplina kad je trezorsko poslovanje i budžetsko poslovanje, da je veća kontrola utroška svih sredstava i smatramo da će biti i veća naplata doprinosa za penzijono i zdravstveno osiguranje od strane zvaničnih institucija. Brojni su pozitivni efekti reforme penzionog sistema realizovane početkom primjene zakona o PIO od 1. marta 2018. Tako je djelimično ispravljena nepravda u visinama penzija nastajala godinama unazad kroz primjenu do tada važećeg zakona, navodi se u saopćenju Federalnog penzijsko-invalidskog osiguranja. Dobna granica 65 godina života i minimalno 15 godina staža osiguranja ili 40 godina staža osiguranja zaustavila je porast broja penzionera. Do toga neće dolaziti ni u narednom srednjoročnom periodu, što će omogućiti vođenje penzijske politike ka realnom povećanju penzija na osnovu rasta BDP-a bez rizika na stabilnost javnih institucija. Razriješen je status 1925 udovica šehida i poginulih boraca, a povećanje broja korisnika po osnovu zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju je još prisutno, ali usporava i u narednih nekoliko godina će potpuno prestati. 2 godine i 3 mjeseca od početka primjene vidi se da je po svim osnovama broj penzionera na kraju maja 2020. u odnosu na decembar prošle godine, uključujući 2 pomenuta osnova za rast broja korisnika, veći za samo 951 i iznosi 424.964 penzionera. Na osnovu svih pokazatelja vidljivo je da je reforma penzijskog sistema ostvarila veoma dobre rezultate, navode iz Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja.